Dobar dan, poštovani osmaci. Moje ime je Srđan i ja sam nastavnik geografije. Radim u Srpsko-ruskoj školi Anton Pavlović Čehov. Nadam se da ste dobro uradili probni završni ispit iz geografije, a danas smo tu da vidimo kakva su i rješenja tih zadataka. Krećemo od prvog zadatka. Koja strana sveta se nalazi naspram istočne? Za to ćemo poslužiti naš kompas improvizorni. Naspram istočne strane, znači sa suprotne strane, ovo su međunarodne oznake, sa suprotne strane istoka nalazi se zapad. Još jednom da ponovimo, istok, zapad, sever i jug. Naspramna strana istočne je zapadna ili međunarodna oznaka slovo V, od engleske reči west kojom označavamo zapad. Prelazimo na drugi zadatak. Kojom bojom se na geografskoj karti prikazuju najviši planinski vrhovi? Za to će nam pomoći karta Azije, gdje vidimo da najviši planinski vrhovi, koji su stalno tokom cijele godine pod snegom i ledom, označeni su belom bojom. Vidimo na primjeru Himalaja najviše planine na svetu. Treći zadatak. Koja planeta je šesta planeta Sunčevog sistema? Ovdje imamo improvizovan Sunčev sistem koji je rad naših učenika. Šesta planeta u Sunčevom sistemu je Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn. Znači tačan odgovor je Saturn. Saturn je inače i planeta jedina koja ima prsten. Četvrti zadatak. Koja je posljedica Zemljine rotacije? Od ponuđenih odgovora smena obdanice i noći, smena godišnjih doba, smena mesečevih mena ili smena plime i oseke. Za ovo ćemo da uzmemo naš globus. Planeta Zemlja se okreće od zapada ka istoku. Rotacija je okretanje Zemlje oko svoje ose i traje 24 časa ili 1 dan. Tokom jednog dana smene se dan i noć. Sa jedne strane je dan, sa suprotne strane noć. Tako da bi u ovom slučaju tačan odgovor bio pod A. Smena obdanice i noći predstavlja posljedicu rotacije. Sljedeći je peti zadatak. Kako se naziva deo kopna okružen sa svih strana vodom okeana, mora, reka ili jezera? Kopneni deo koji je sa svih strana okružen vodom čini ili je ostrvo. Imamo primjer Japana, Filipina, Indonežanskih ostrva, teritorija koja je sa svih strana okružena vodenom površinom. Šesti zadatak. Koji kontinent nije stalno naseljen? Od ponuđenih odgovora. Azija, Afrika, Australija i Antarktik? Da, tačan odgovor je Antarktik. Jedini kontinent koji nije stalno naseljen, na kome nema stanovnika tokom cijele godine je Antarktik i takva pojava se naziva anekumena. Idemo na sljedeći zadatak. Gradivo 8. razreda. Kom sektoru privrede pripadaju šumarstvo, lov i ribolov? Primarni, sekundarni, tercijarni ili kvartarni? Tačan odgovor je primarni sektor. Zbog čega? Rekli smo da poljoprivreda, lov, ribolov i šumarstvo pripadaju prvom primarnom sektoru. Tako je, jeste, znate tačan odgovor. Zato što su to najstarija ljudska zanimanja kojima su se ljudi u dalekoj prošlosti bavili. Još jednom da ponovimo, to je primarni sektor. 8. zadatak. Sa kojom državom se Srbija graniči na istoku? Možemo da krenemo redom. Na istoku potrebno nam još jednom primjenjujemo osnovne strane sveta. Istok, zapad, sever i jug. Da li je to Mađarska? Ne. Bugarska, Albanija ili Hrvatska? Tačan odgovor je Bugarska. Država sa kojom se Srbija graniči na istoku je Bugarska. Većim dijelom to je prirodna granica preko Stare planine. Prelazimo na 9. zadatak. Koji je najveći okean na svetu? Oboj kružić ispred tačnog odgovora. Da li je to Tihi, Atlantski, Indijski ili Južni okean? Tačan odgovor je Tihi ili Pacifik. Ne samo što je najveći, to je i najdublji okean na svetu.
Sljedeće pitanje, broj 10. Koji kontinent se prostire i na severnoj i na južnoj zemljinoj hemisferi? Od ponuđenih odgovora imamo Severna Amerika, Evropa, Australija ili Azija. Da bismo uradili ovaj zadatak, potrebno nam je da znamo gdje se nalazi ekvator. U tom slučaju, koji kontinent se nalazi i sa jedne i sa druge strane ekvatora? Kako ćemo to da uradimo? Zamislimo kartu sveta. Severna Amerika nije. Evropa se ne nalazi sa obe strane ekvatora. Australija također ne, nalazi se celom svojom površinom južno od ekvatora i imamo Aziju koju u ostrvskom delu Indonezije preseca ekvator, tako da u ovom slučaju tačan odgovor je Azija. Nju preseca ekvator i ona se nalazi i na severnoj i na južnoj hemisferi. Pitanje broj 11. Ukoliko je tvrdnja tačna, oboj kružić u koloni tačno. Ukoliko je tvrdnja netačna, oboj kružić u koloni netačno. Pojmovi vasiona i svemir imaju isto značenje. Odgovor je tačno. Vasiona, svemir, kosmos ili univerzum, sve 4 reči označavaju istu pojavu. Pitanje broj 2. Mesec ima sopstvenu svetlost. Vratimo se u 5. razred. Za mesec, osim što je zemljen prirodni satelit, jedini zemljen prirodni satelit, mesec je tamno nebesko telo i nema sopstvenu svetlost. Zbog čega mi vidimo mesec? Tako što sunčevi zraci obasjavaju njegovu površinu. U ovom slučaju treba zaokružiti netačno, jer mesec nema sopstvenu svetlost. Pod 3. Najveće nebesko telo u sunčevom sistemu je Zemlja. Opet se vraćamo na gradivo 5. razreda. To nije tačno, jer je najveće nebesko telo u sunčevom sistemu upravo Sunce, a Zemlja je jedna od manjih planeta. I pod 4. Merkur pripada unutrašnjim planetama sunčevog sistema. Još jednom ćemo da uzmemo u pomoć naš sunčev sistem. Merkur pripada unutrašnjim planetama sunčevog sistema. Inače, Merkur, Venera, Zemlja i Mars čine unutrašnje planete jer se nalaze unutra, bliže Suncu, dok su Jupiter, Saturn, Uran i Neptun takozvane spoljašnje planete. U ovom slučaju potrebno je odgovoriti sa tačno. Merkur pripada unutrašnjim planetama. Pitanje broj 12. Kako se naziva periodično podizanje nivoa mora pod utjecajem privlačnih sila Meseca i Sunca? Od ponuđenih odgovora. Talas, plima, tsunami ili oseka. Tačan odgovor je plima. Inače, plima znači podizanje nivoa, a oseka opadanje nivoa vode i kao što je i u pitanju rečeno, zavisi od privlačnih sila Meseca i Sunca. Pitanje broj 13. Kako se zove država koja je jedina napustila Evropsku uniju? Da čujemo odgovor? Tako je. Jedina je Ujedinjeno kraljevstvo Velike Britanije i Severne Irske. To se desilo 2020. godine i to se nazivalo Brexit. Idemo dalje. Kako se zove jedini geopark u Srbiji? Od ponuđenih odgovora. Kopaonik, Zlatibor, Đerdap i Tara. Ovdje obratite pažnju. Misli se na geopark, a ne na nacionalni park. Jedini geopark u Srbiji je Đerdap, također proglašen 2020. godine i postoji u Srbiji samo jedan geopark. Nacionalni parkovi, njih imamo 5 i oni pripadaju drugoj kategoriji. U sljedećem zadatku potrebno je zaokružiti da li je tvrdnja tačna ili netačna. Pritoka Save je Ibar. Da li je pritoka Save reka Ibar? U ovom slučaju netačno. Ibar je pritoka Zapadne Morave, a Sava se inače uliva u Dunav, a obe pripadaju slivu Crnog mora. Vlasinsko jezero je Veštačko jezero. Ova tvrdnja je tačna. Vlasinsko jezero nalazi se na jugoistoku Srbije i jeste Veštačko jezero. Banja sa najtoplijim izvorima u Srbiji je Rusanda. Potrebno je odgovoriti netačno. Najtoplija banja ili banja sa najtoplijom vodom u Srbiji je Vranjska banja.
sa temperaturom od 96 stepeni Celzijusa, a Banja Rusanda nalazi se u Vojvodini u Banatu. Pitanje broj 4. Sićevačku klisuru je usekla Nišava. Reka Nišava jeste usekla Sićevačku klisuru i u ovom slučaju potrebno je zaokružiti tačno. Čisto da napomenemo, Nišava je usekla Sićevačku klisuru, Dunav je usekao Đerdapsku klisuru, Južna Morava je usekla Grdeličku klisuru i Zapadna Morava je usekla Ovčarsko-Kablarsku klisuru. Pitanje broj 16. U kojoj azijskoj regiji se nalazi Aralsko jezero? Od ponuđenih odgovora. Jugozapadnoj, centralnoj, južnoj ili jugoistočnoj Aziji. Tačan odgovor je, da čujem, tako je, centralna ili srednja Azija. Aralsko jezero koje se nalazi između Kazahstana i Uzbekistana pripada centralnoj ili takozvanoj srednjoj Aziji. Pitanje broj 17. Delovi kojih kontinenata se nalaze između ekvatora i južnog povratnika? Pa hajde da vidimo. Između ekvatora i južnog povratnika. Inače, još jednom da ponovimo, južni povratnik nalazi se na 23 stepena i 27 minuta južne geografske širine, pa da još jednom pogledamo koji se to kontinenti nalaze između ekvatora i južnog zemljinog povratnika. Od ponuđenih odgovora, ono što mi treba da zaokružimo su Južna Amerika, Afrika, ne zaboravimo Aziju i delovi Australije. Znači, tačan odgovor je pod 2. Južna Amerika, Afrika, Azija i Australija. Još jednom pogledamo između ekvatora i južnog povratnika su Južna Amerika, Afrika, Azija i Australija. Pitanje broj 18. Banja se nalazi u blizini Kuršumlije. Smeštena je na istočnim padinama Kopaonika. Predstavlja najvišu banju u Srbiji. Pošto se nalazi na 681 metar nadmorske visine, ujedno je i vazdušna banja. Kako se zove ova banja? Od ponuđenih odgovora. Mataruška, Lukovska, Selters ili Soko banja. Koje su odrednice kojih mi moramo da se pridržavamo? Rečeno nam je da se nalazi na istočnim padinama Kopaonika, blizu Kuršumlije. Pronađemo Kopaonik, evo planina Kopaonik, na istočnim padinama, blizu Kuršumlije. Od ponuđenih odgovora, to nam je Lukovska banja. Mataruška banja nalazi se u dolini Ibra, Soko banja je u istočnoj Srbiji i Selters banja također ne pripada ovom nizu. Tačan odgovor je, još jednom da pogledamo, Lukovska banja na istočnim padinama Kopaonika. Pitanje broj 19. Koja država ima najveći broj ledeničkih jezera? Ponuđeni odgovori su Finska, Italija, Švajcarska ili Poljska. U ovom slučaju tačan odgovor je Finska. Finska nam je inače poznata kao zemlja sa najviše jezera na svetu, a lednička jezera nastala su ili otapanjem lednika, a drugi naziv za njih su glacijalna jezera. Tako da kružić koji treba da odgovorite je, da zaokružite je Finska i to će biti tačan odgovor. Poslednje pitanje, pitanje broj 20. Koji prostor Južne Amerike ima najveću gustinu naseljenosti? Za ovo će nam biti potrebna karta. Da li je to Patagonija, Atakama, Gran Chaco ili Atlantska obala? Kao što i možemo da vidimo, inače i najveći broj gradova je upravo smešten uz Atlantsku obalu, to je istočna obala Južne Amerike, upravo zbog povojnosti klimatskih faktora. Najnaseljenija je Atlantska obala, odnosno čitava obala istočna Južne Amerike. Dragi osmaci, nadam se da ste najveći broj odgovora uspeli tačno da odgovorite. Što se tiče završnog ispita, još jednom dobro obratite pažnju. Test radite 120 minuta ili 2 sata. Pažljivo čitajte vaše zadatke, ukoliko je potrebno da se u pitanju odgovor zaokruži i zaokružite. Ako je potrebno da se podvuče, podvucite. Ako je potrebno da se precrta, dobro čitajte zadatke. Ono što je također potrebno obratiti pažnju,
a to je da dobro pročitamo da li je potrebno zaokružiti jedan ili više odgovora. Zaokružite odgovor ili zaokružite tačne odgovore. To vam je već neka odrednica, neka pomoć da možete bolje da odradite. Vidimo se na završnom ispitu.